već činim zlodjelo čim te odvodim nadomak varljiva raja, gdje možda želiš, a ne možeš trajati, jer ti pokazujem ono za što tvoje oči nisu nimalo spremne, što tvoja duša ne može obuhvatiti. Ti si vas koji bi trebao ostati simbolom bez narušavanja njegova smisla, ispunjenjem pogrešnom tvari, nedovršenim otrovom koji tu pripada i ne pripada, baš kao i moja iznuđena mimeza u krštaloj drami tvog sna.